Mnogi se pitaju kako će maneken reagovati na ovo slobodno ponašanje iza branice. Sinoć je održana žurka povodom završetka reality elite. Brojni bivši zadrugari prisustovali su događaju, veče je bilo prepuno uzbuđenja, a skandali su obeležili veče. Među najupečetljivijim trenucima veče bio je poljubac između Anite Stanojlović i Marka Đedovića. Njih dvoje su se ljubili u usta, a taj trenutak je Marko zabeležio i okačio kao story priču na društvenoj mreži Instagram. Đedović je čak na svom snimku označio i Anđela Rankovića, inače dečka Anite Stanojlović, a mnogi se pitaju kako će reagovati na ovo slobodno ponašanje iza branice. Da li je Anđelo ovo video? Baš me zanima kako će Anđelo reagovati na njeno ponašanje. Ona se nikad neće promijeniti, samo su neki od komentara. Podsjetimo, oficijalni deo takmičarske sezone realitija zvanično je završen u nedjelju ujutru kada je Anita Stanojlović proglašena pobednicom. Mlada Kruševljanka otišla je kući sa nevjerovatnih 100.000 evra, dok je Aneli Ahmić kao drugoplasirana osvojila duplo manju cifru. Povodom veličanstvenog kraja koji su priredili publici, Milica i Željko Mitrović sinoć su okupili saradnike, takmičare i njihove porodice na imanju Šimanovcima, kako bi proslavili još jednu do sada najuspešniju sezonu realitija na našim prostorima. Tokom žurke Anita Stanojlović i njeni zabranik Anđelo Ranković otkrili su pripadnicima medijske sile sve o ulasku u Elitu 8. Ne ulazim, rekla je Anita. Međutim, Ranković se ubacio sa malo drugačijim odgovorom.